26-godišnji Darko Mijović iz Podgorice i ranije uhapšeni Baranin Vladimir Ulama, izvanično su osumnjičeni za otmicu 24-godišnjeg Nemanje Medina, kojem se još 8. jula gubi svaki trag. Jutro su uhapšeni Cetinjani Zoran Muhadinović i Marko Vujačić, koji se sumnječe za pomoć otmičarima nakon izvršenog djela, a za isto djelo se sumnječi ranije uhapšeni Bogdan Milić, u čijoj kući na Čevu se krije Ulama. Dokazi koje su policijski inspektori u koordinaciji po nalogu nadležnog tužioca do sada prikupili ukazuju na osnov sumnje da su VU i DM izvršili otmicu Nemanje Medina, te da su njima dvojici nakon izvršenog krivičnog djela otmice pomoć pružili BM, ZM i MV sa Cetinja. Za sada mi imamo indicije, odnosno imamo dovoljno dokaza za ove pet osumnjičenih. Iz policije su saopštili da su osumnjičeni odbili ispitivanje na poligrafu. Svima njima je ponuđen poligraf, znači detektor laži, i svi do jednog su odbili poligraf. Vi znate da poligraf nije dokazno sredstvo, ali jest indicija za nas iz policije kad neko odbije da tu nešto već nije dobro. U policiji, međutim, i dalje ne znaju da li je Medin živ. Pretraga terena za nestalim Nemanjom Medinom je rađena i bit će rađena i dalje iz razloga što mi nemamo tačan podatak šta je sa Medin Nemanjom i je li živ ili mrtav. Znači, apsolutno da i dalje će biti pretraga terena kako jezerskog dijela, priobalnog dijela i drugih mjesta gdje bih mogli pronaći ili živog ili mrtvog Nemanje. Iako nadležni kažu da je riječ o otmici, na pitanje šta je motiv nisu mogli da iznesu više detalja. U cilju istrage također ne bismo baš mogli da vam odgovorimo na to pitanje. Pa da li izvuđe? Pa, može se reći. Iz uprave policije ponovili su da su u potrazi za Medinom učestvovali i pripadnici aviohelikopterske jedinice MUP-a, vojska, zatim plovna jedinica granične policije i građani. Medin je nestao 8. jula oko 17 sati i 30 minuta, nakon što je krenuo ka Virpazaru. Vozio je bijeli Renault Megane, koji je nekoliko dana kasnije pronađen zapaljen pored lokalnog puta Virpazar-Rijeka Crnevića.